Blaskovicu. Kako se ovo? Evo, isti telefon kod se. Uplati njega. Vaske, stani da te slikam. Ne, da hvati ga. Vaske, stani. Gleda, gleda. Ti joj pane po vodu, bro. Pazi, Đole. A meni njega pazi. Da, isti je kod se. Ovo je najbolji mask. Ah, ah, ah. E qual é o que você quer?